Dobro večer, poštovani gledaoci i ovog utorka. Želim vam dobrodošlicu u Globalu, magazinu o zbivanjima u svijetu televizije Bosne i Hercegovine. Slijedi kratak sadržaj emisije. Analiza rezultata izbora i političke scene u Albaniji. Mogu li rezultati parlamentarnih izbora okončati političke napetosti u Tirani i voditi rješavanju glavnih izazova? Mogu li eskalirati odnosi Zapada i Rusije zbog slučaja Alekseja Navalnog zatvorenog u Rusiji? Šta presuda policajcu zbog ubistva Georgea Floyda znači za borbu protiv rasne diskriminacije u Americi? Tijesna utrka vodila se na parlamentarnim izborima u Albaniji između dvije partije, vladajućih socijalista i opozicionih demokrata. Prednost imaju socijalisti koje vodi Edi Rama, ali s oprezom prate situaciju do objavljivanja potpunih rezultata. Izbori su smatrani prekretnicom za evropske integracije Albanije, koja još čeka otvaranje pristupnih pregovora s Evropskom unijom. Radnici u glavnom centru za brojanje dugo nakon zatvaranja biračkih mjesta brojali su glasove sa nedjeljnih parlamentarnih izbora u Albaniji, devetim demokratskim izborima od pada komunizma. U vremenu pandemije birači, njih gotovo 3,6 miliona, imaju velika očekivanja od nove vlasti. Najvažnija stvar je da smo sigurni da ljudi imaju posao kako bi mogli imati pristojan život. Zaista se nadam promjenama, inače ne bi glasao. Za 140 poslaničkih mjesta u Skupštini Albanije takmičilo se 12 političkih subjekata, ali je glavna trka vođena između oštrih rivala i dvije najveće političke partije u zemlji. Kod vladajućih socijalista vlada optimizam, ali s oprezom jer se još čekaju potpuni rezultati. U prednosti su ispred opozicione demokratske partije. Mi ne želimo prosto rezultat i potvrdu kao vladajuću snagu ponovo, već želimo da, kako je ovaj dan bio tako lijep, tako miran, tako građanski, zahvaljujući demokratskoj učtivosti svih, nastavak ovog procesa bude takav. Od ovog procesa bi trebalo da pobjedi Albanija, a ne samo stranka koja će nastaviti da upravlja državom. Volja naroda je u glasačkim kutijama, poručio je čelni čovjek Demokratske partije, koji je na dan izbora pozvao građane da masovno izađu na birališta. Do zatvaranja biračkih mjesta glasalo je nešto više od 47% upisanih birača. Ovo je jasna pobjeda albanskog naroda, to je jasna pobjeda Saveza za promjene. Imam puno uvjerenje da će brojači i komesari zaključiti ovaj proces odgovorno, strpljivo i u skladu sa zakonom. Na kraju ovog procesa Albanija pobjeđuje. Prethodnih godina izborni proces bio je praćen nepravilnostima, zbog čega su bile česte optužbe opozicionih stranaka protiv vlade, uključujući i onu o navodnoj kupovini glasova na parlamentarnim izborima 2017. godine u korist socijalista. Tek su pregovori dvije stranke uz posredovanje Sjedinjenih država i Evropske unije i na kraju usvajanje novog izbornog zakona smirili situaciju. Predsjednik Ilir Meta žestoki je protivnik aktualne vlasti i optužuje Ramu da koncentrira svu vlast u svojim rukama. Vidim demokratski preokret. Ne volim riječ rotacija, jer se rotacija događa u zemlji u kojoj se koristi alternativa dok je na vlasti, ali sistem se ne mijenja. U konkretnom slučaju i sistem treba biti promijenjen. Održavanje izbora u skladu s međunarodnim standardima Evropska unija je postavila kao uslov za otvaranje pregovora o članstvu s Albanijom. Brisel je prošle godine dao zeleno svjetlo Albaniji i Sjevernoj Makedoniji za otvaranje pristupnih pregovora, ali datum prve međuvladine konferencije još nije određen. Zemlje članice prate šta se dešava u Albaniji kako bi vrlo brzo donijele odluku da li ići naprijed, usvojiti pregovarački okvir i dati zeleno svjetlo za prvu fazu pristupanja. Ishod ovih izbora je ključan za naredni korak na albanskom putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Osim eurointegracija, pred članicom NATO-a su i unutrašnji izazovi. Zbog pandemije koronavirusa zabilježen je pad bruto domaćeg proizvoda od 3,31%. Još su vidljive posljedice razornog zemljotresa krajem 2019. godine u kojem je poginulo više od 50 ljudi. Socijalisti, koji teže trećem mandatu, obećavaju rješenje ovih problema, dok ih njihovi protivnici optužuju za korupciju i povezanost sa organizovanim kriminalom. Demokrate pak tvrde da će ispuniti svoja obećanja, niže poreze, više plate i veću financijsku podršku ugroženima.
U nastavku o rezultatima parlamentarnih izbora i političkoj sceni u Albaniji govori naš gost, novinar i publicista Idro Seferi. Dobrodošli u Global. Dobro vas našao. Uoči izbora govorilo se da premijeru Ediju Rami neće biti lako dobiti treći mandat. Šta je presudilo za ovakav ishod izbora? Jesu li socijalisti u stvari velikom kampanjom vakcinacije protiv koronavirusa na kraju uspjeli pridobiti podršku birača? Pa jednostavno opozicija u Albaniji nije bila dugo ni u parlamentu. Bili su naravno protesti pre više godina, ali svakako korona je uradila i svoje i za ulice i nisu imali neku veliku podršku u tom trenutku. Naravno, sada on je jasno da u svakom slučaju i treba malo čekati u Albaniji isto da se izbori budu zvanično zatvoreni rezultati, ali u principu u svakom slučaju ćemo imati jednu jaku opoziciju i ovo svakome ko bude bio na čelu vlade naravno neće biti lako da zapravo vodi ovaj mandat. Ovi izbori su održani u vrijeme pandemije koronavirusa, oštrih optužbi opozicije za korupciju u vrhu vlasti, pa čak i nasilja, oštrog rivaliteta dvije glavne političke partije u zemlji. Šta je to glavna tačka sporenja ova dva glavna politička rivala u Albaniji u pogledu budućnosti zemlje? Pa različiti su stavovi. Naravno, Demokratska stranka je dugo vodila Albaniju, isto bila optužena za sve što je sada optužen Edi Rama od strane opozicije. Naravno da te situacije nisu mnogo pomogle jednostavno da Albanija se promeni mnogo. Ona je napravila izuzetan napredak i u turizmu i u drugim sferama, ali ipak je još uvek mnogo daleko od eurointegracija i suštinskih promjena. Situacija je bila takva da s jedne strane predsjednik države Ilir Meta je bio protiv vlade sve ove godine i nekako igrao također i ulogu opozicije i reforme su jako dugo stagnirale, naročito ono što traži Evropska unija od Albanije jeste reforme u pravosuđu i borbi protiv korupcije. Desilo se i tokom svih ovih mandata da zapravo slučajevi korupcije se pojavljuju unutar institucija i nisu oni prestali bez obzira na to što vlada kaže da se bori protiv toga. Koliko je ili na koji način na ishod izbora utjecala priča o non-paperu s obzirom na to da je albanski premijer Edi Rama isticao da je vidio postojanje mape u vezi sa promjenom granica na Zapadnom Balkanu? Koliko je to uopšte tema u Albaniji? Pa bilo je tu tema kad se priča podela Kosova jer je Rama bio uključen nekako indirektno, makar sa nekoliko izjava, bio optužen od strane premijera tada Kosova Ramuša Haradinaja da je učestvovao u kreiranju te ideje podele Kosova zajedno sa predsjednikom Srbije Vučićem i tadašnjim predsjednikom Kosova Tačijem, ali ovo nije uticalo toliko, mada je bila jedna od tema i ponekad je služilo opoziciji da spominju da su hteli da cepaju Kosovo. S druge strane, sa Kosovom Rama nema trenutno najbolje odnose samim tim što lider pokreta samopredeljenje i premijer Kosova Albin Kurti i njegova stranka indirektno su učestvovali u izborima u Albaniji sa grupom iz Tirane koja je ranije podržala samopredeljenje na Kosovu i u tom smislu bilo je optužbi i zbog non-papera. Dakle, prvi put na izborima u Albaniji sudjelovala je i jedna albanska stranka sa Kosova, pokret samoopredjeljenja Albina Kurtija. Kako se ocjenjuje njegovo sudjelovanje i rezultat koji je ostvario? Pa bilo je dosta kritika i od strane ljudi na Kosovu i od nekih u Albaniji, ali pokret samoopredjeljenje imao takozvani centar samopredeljenja u Tirani pre, jer je postojala grupa mladi iz Albanije koja je podržala ideje Kurtija i
misle da on vodi dobru politiku i ta grupa također je kritikovala vlast u Albaniji za korupciju i kriminal i u nekom smislu su oni grupa iz Albanije registrovali samoopredeljenje, ali Kurti nije negirao te podrške, čak su bili političari sa Kosova koji imaju, neki od koji imaju dvojno državljanstvo da glasaju na ovim izborima u Albaniji. Svakako se proceni da neće pozitivno uticati u odnosima Kurtija i Rame. Nije bilo tu preveliki tenzija tokom ovog perioda, ali sigurno u daljim dešavanjima to se neće zaboraviti. Bez obzira na konačne rezultate izbora, vlasti u Albaniji očekuju brojni izazovi, a prije svega borba protiv teških ekonomskih posljedica izazvanih koronavirusom, kao i razornim zemljotresom prije 2 godine. Hvala vam mnogo što ste govorili za Global. Hvala, prijatno vama. Ruski opozicioni političar Aleksej Navalni nakon više od 3 sedmice prekinuo je štrajk glađu. Ljekari su upozoravali da bi nastavak štrajka bio opasan za njegov život. Za to vrijeme podršku Navalnom, koji je u zatvoru od februara, dale su hiljade ljudi na protestima u većim ruskim gradovima. Zahtijevaju njegovo oslobađanje, kao i Zapad, koji pažljivo prati situaciju i poručuje da su ruske vlasti odgovorne za njegovo stanje. Hiljade pristalica zatvorenog opozicionog lidera Alekseja Navalnog marširalo je ulicama Moskve u sklopu demonstracija organizovanih širom Rusije, na kojima se tražilo Navalnijevo oslobađanje zbog zabrinjavajućih prognoza o njegovom narušenom zdravlju. Više od 1700 ljudi uhapšeno je na protestima koji nisu bili samo protesti podrške opozicionaru, nego i protiv aktualne vlasti. Umoran sam od Putinove vladavine. Pozivam na oslobađanje svih političkih zatvorenika. To je ono što narod zahtjeva, narod koji plaća porez i koji ima stvarnu moć. Kako ne izaći na proteste kada vidite da se pred našim očima ubija čovjek? I ne samo on, ima toliko mnogo političkih zatvorenika. Ovo se više ne može izdržati. Aleksej Navalni je više od 3 sedmice štrajkovao glađu u zatvoru u kojem od februara izdržava 2,5-godišnju kaznu zbog kršenja uslovne presude za prevaru 2014. godine. Jedan od razloga štrajka bio je i njegov zahtjev za medicinsku pomoć zbog akutnih bolova u leđima i utrnulosti nogu. Mnogo je mršav. Izgubio je oko 20 kilograma u odnosu na težinu koju je imao kada se pojavio u sudu u januaru i februaru. Navalnijev ljekarski tim nije dobio dozvolu da ga posjeti u zatvorskoj bolnici u koju je prebačen zbog pogoršanog zdravstvenog stanja. Nakon uvida u rezultate medicinskih testova, njegovi doktori savjetovali su mu da prekine sa štrajkom, jer bi u suprotnom mogao da umre. Poslušao ih je. Zahvaljujući ogromnoj podršci dobrih ljudi širom zemlje i širom svijeta, postigli smo ogroman napredak. Prije 2 mjeseca smijali su se na moj zahtjev za medicinsku pomoć. Nisam dobijao nikakve lijekove. Zahvaljujući vama, 2 puta me pregledao tim nezavisnih civilnih doktora. Posljednji put je bio prije protesta. Situacija u vezi s Navalnim privukla je i međunarodnu pažnju. Sa Zapada također stižu pozivi na njegovo oslobađanje i da Rusija ispoštuje presudu Evropskog suda za ljudska prava, koji je utvrdio kršenje prava u slučaju protiv njega. This is not about Alexei Navalny. Ovdje se ne radi samo o Alekseju Navalnom. Ovaj slučaj se odnosi na nelegalni pritvor svuda, na slobodu govora i prava opozicije. Ovaj slučaj govori o vrijednosti vladavine prava i našim zajedničkim ljudskim pravima i samom legitimitetu suda za ljudska prava. Ovo nije samo unutrašnje pitanje Rusije. Pod prijetnjom su naše zajedničke ljudske vrijednosti. Zbog čega su i desetine ljudi u Düsseldorfu izašli na ulice i veoma slikovito poslale poruke ruskim vlastima. Kreml bez komentara na posljednja dešavanja u vezi 44-godišnjeg najglasnijeg kritičara ruskog predsjednika. Vladimir Putin nije u svom obraćanju naciji pomenuo Navalnog, ali njegov govor dolazi u trenutku zategnutih odnosa Rusije, Sjedinjenih Država i Evropske unije. Prijedom u nas imamo strpljenja, odgovornosti i profesionalizma, vjere u sebe kao i zdrav razum u donošenju bilo kakvih odluka. Nadam se, međutim, da niko neće odlučiti da pređe takozvane crvene linije u odnosima sa Rusijom i mi ćemo definisati te crvene linije u svakom pojedinačnom slučaju.
Nakon što se vratio u Rusiju u januaru iz Berlina, gdje se liječio od trovanja nervnim agensom, Navalni je javno optužio Putina da ga je pokušao ubiti. Ruske vlasti su negirale da stoji iza napada, ali je u decembru prošle godine Navalni, prevarivši agenta Federalne službe sigurnosti, otkrio da mu je nervni agens Novičok bio stavljen u veš. Putem Skype-a idemo do Zagreba. Gost Globale je Bogoljub Lacmanović, vanjsko-politički analitičar i diplomata. Dobro veče. Dobro veče. Aleksej Navalni je u petak prekinuo štrajk glađu. Tu se naravno ne završavaju problemi za ovog opozicionara i kritičara Kremlja. Mnogo puta čuli smo poruke kako je njegov život ugrožen u zatvoru, da nema potrebnu medicinsku njegu, što ruska strana negira. Mislite li da je život Navalnog u opasnosti i da li bi Moskva tako što ipak dozvolila u ovo vrijeme pojačanog pritiska Zapada? Prije nego što odgovorim konkretno i direktno, htio bih naglasiti da za razumijevanje današnje međunarodnih odnosa, svjetske situacije, treba prije svega imati u vidu da smo mi svjedoci geopolitičkog rata između Sjedinjenih Američkih Država, Rusije i Kine, jer nikako se Sjedinjene Američke Države ne mire sa time što pokušavaju Moskva i Peking da stvaraju više polarni svijet. On u stvari već i stvoren, jer Sjedinjene Američke Države nemaju tu poziciju dominantne uloge hegemona koje su još prije jedno 5-6 godina imali. Što se tiče sad samog odgovora oko Navalnog. Oko Navalnog mogu da kažem sljedeće, da on de facto stalno protestira, sad ga boli ovo, sad ga boli ono. Ja naravno ne mogu da tvrdim da je on potpuno zdrav. Međutim, ja bih htio samo podsjetiti neke stvari koje su se događale u nedavnoj prošlosti. Broj jedan, ja bih htio, prije 2014. godine je bila u zatvoru Julija Timošenko, ako se sjećate, a mislim da se svi sjećamo toga, i da su i njemačke liječnice dolazili, rekli da je vrlo teška situacija sa njezinom kralježnicom, da treba bolnica i tako dalje. Na kraju su je pustili na slobodu kad je Majden počeo. Ona je dovežena na kolicima, održala je vatreni govor na mitingu na glavnom trgu, odnosno na Majdanu u Kijevu. A dva dana kasnije je na visokim petama došla kod Merkel i pregovarala. Ovdje, mislim, je zaključak, gledajte, de facto i njegovo liječenje koje je bilo u Njemačkoj, u istoj bolnici u kojoj se često disidenti ruski liječe, je pokazalo da je on tamo bio vrlo kratko vrijeme, nikakve dokaze nisu dostavili ruskoj strani, a on je za to vrijeme snimao jedan spot veliki, odnosno dokumentarni film od Putinovom dvorcu. Ja neću, mislim, ta zgrada postoji, ali ne postoji interijer, jer je to sve napravljeno, kako se danas sve moguće, internetski. I bila je jedna greška tog dvorca koji je digao toliko buke u zapadu oko Putina, jer na ulaznim vratima, kojih i nema, ni dan danas nisu ulazna vrata napravljena, bio je umjesto dvoglavog orla ruskog grba carskog, bio je crnogorski grb. Smatrate li da će Navalni odslužiti zatvorsku kaznu do kraja, odnosno da neće ranije biti pušten na slobodu, kako to mnogi traže od Rusije? Ja mislim da neće biti pušten ranije. Biće pušten ono što imate kod svakog tog zatvorenika. Kod svaki od nas kad se nađe ima šansu da nakon kad odsluži više od polovica kazne da bude, ovisno o ponašanju, oslobođen. U ovo vrijeme pojačane napetosti u odnosima sa Zapadom oko Ukrajine i Alekseja Navalnog, ruski predsjednik Vladimir Putin je u svom godišnjem obraćanju naciji prošle sedmice upozorio Zapad da ne prelazi crvenu liniju sa Rusijom. Kako se ocjenjuje ovo upozorenje i poruka? Ja mislim da je treba vrlo ozbiljno shvatiti, jer Putin nije čovjek koji odviše priča da li prijeti. Jedna osnovna njegova karakteristika je strpljivost. Doista, toliko napada, toliko demoniziranja, on to vrlo stoički podnosi. Prema tome,
To je u svakom slučaju upozorenje, to vrlo upozorenje ozbiljno koje je dato Zapadu da ne prelazi više granice. Jer mi smo svjedoci sada, granice nisu samo u manevrima, u približavanju ruskoj granici sa naoružanjem NATO. Granice su prešle, gledajte, čak i u diplomaciji. Diplomacija je uvrda, ovaj diplomatski rječnik više bon tona ne postoji, da tako kažem, bečkog. Upotrebljavaju se već ulične fraze. Ja ne sjećam sada kako je bio proglašen, kako je Biden rekao da je predsjednik jedne druge države ubojica. Ruski predsjednik Vladimir Putin ima svakako unutrašnjih problema, ali i velikih vanjsko-političkih izazova. U posljednje vrijeme to je ponovo Ukrajina. Nekako u isto vrijeme sa slučajem Navalni došlo je i do zaoštravanja tenzija na granici sa Ukrajinom. Vidimo da je Rusija prošle sedmice odlučila povući svoje trupe sa granice sa Ukrajinom. Šta je Moskva u stvari postigla potezom raspoređivanja trupa u blizini granice, što je izazvalo zabrinutost i u Ukrajini, ali i Evropi i Sjedinjenim državama? Broj jedan, što bih prvo htio reći, da se Rusija nije povukla. Zapadne agencije su počele prenositi da se odstupa Putin. Putin nije odstupio, to su bili manevri vrlo, kako da kažem, i veliki manevri, unaprijed objavljeni, najavljeni i završeni na dan kad se vojska počela povlačiti, jer je i došao Šojgu, ministar obrane, i promatrao tu impresivnu vježbu koja je trajala na nebu i na moru, na Crnom moru. A što su postavili armiju duž čitave granice do gore, ja bih rekao do Estonije, razlog je sljedeći. Vježba koju će ona opet ponoviti za 6 mjeseci, jer NATO čitavo vrijeme mi prešućujemo da se naoružava, odnosno ne naoružava, nego se približava i dolazi na samu granicu Rusije, dolazi NATO. Oni su ušli, bili su dva razdarača i ostaće još, jer su sad manevri Zapada, NATO pakta, bili su dva razdarača američka. Ulaze sada razdarači britanski, idu špijunski avioni, strateški avioni lete, Rusi to naravno da ih presreću i ništa to nije više nego zveckanje s jedne i s druge strane oružjem, s time što Rusija upozorava nemojte previše preći crvenu crtu. Dakle, u ovom regionu smanjenje tenzija ipak ne znači i kraj tenzija. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Molim lijepo. U okružnom sudu u Minneapolisu bivši policajac Derek Chauvin proglašen je krivim za ubistvo Afroamerikanca Georgea Floyda. Skoro godinu dana nakon što je klečao na njegovom vratu 9 minuta i 29 sekundi. Ubistvo je izazvalo snažne osude u Americi, ali i nemire. Detaljnije o sudskom procesu, te šta to znači za rasnu pravdu u Sjedinjenim državama, u prilogu novinarke Glasa Amerike, Azre Dolben. Count 1, unintentional second degree murder while committing a felony, find the defendant guilty. Derek Chauvin je proglašen krivim za ubistvo Afroamerikanca George Floyda po svakoj od 3 točke optužnice za ubistvo drugog stepena, ubistvo trećeg stepena te za drugostepeno ubistvo iz nehata. Odluku je donijela 12-člana porota drugog dana vijećanja nakon razmatranja iskaza 45 svjedoka i višesatnih video dokaza. Bivšem policajcu koji se branio sa slobode je po izricanju presude ukinuta kaucija i odveden je u zatvor. Na ulicama Minneapolisa je zavladalo slavlje i olakšanje. Svi smo željeli sve 3 točke i to smo i dobili. I svi ovdje, kao što vidite, svi se osjećamo isto, bez obzira na to odakle dolazimo ili kako izgledamo. U Bijeloj kući predsjednik Biden je uz potpredsjednicu Harris presudu nazvao korakom naprijed i pozvao na usvajanje zakona o policijskoj reformi kao dio, kako je to nazvao, marša prema pravdi u Americi. Moramo slušati. Ne mogu disati. To su bile posljednje riječi Georgea Floyda. Ne smijemo dozvoliti da te riječi umru s njim. Pitanje rasne jednakosti je u prvom planu od ubistva George Floyda, ali problem sistemskog rasizma u brojnim sferama američkog društva pa i u policiji je prisutan već decenijama.
Prema istraživanju naučnog žurnala PNAS, Američke akademije nauka, policijsko nasilje je glavni uzrok smrti muškaraca crnaca mlađe životne dobi. Ako policija nije sposobna da se nosi sa većinom problema sa kojim se ljudi u ovim zajednicama suočavaju, onda moramo redefinirati način na koji policija postupa i, iskreno rečeno, transformirati ga. Premlaćivanje Rodney Kinga u Los Angelesu 1991. Ubistvo Oscara Granta 2009. Michael Browna, Tamir Rice'a i Erika Garnera 2014. Samo su neki od slučajeva koji su doveli do glasnih zahtjeva za promjenama, ali ovaj slučaj se čini drugačijim. Grupe za zaštitu ljudskih prava kažu da je ovo prvi put da je država Minnesota proglasila krivim policajca bijelca za smrt crnca. Mnogi to smatraju prekretnicom za rasnu pravdu u Sjedinjenim Državama. Toliko je ljudi vidjelo šta se desilo i mislim da smo jasno i glasno čuli glas pogođenih crnačkih i nebjelačkih zajednica o odnosu policije prema njima u Sjedinjenim Državama. I sve to utjecalo na ovu presudu. I pored dokaza, jedan od razloga zbog kojih presude protiv policajaca obično izostaju je često zbog toga što tužitelji imaju bliske profesionalne veze sa policijom, kažu neki analitičari. Obratite pažnju da suđenje Derricku Chauvinu nije bilo u rukama lokalnih tužitelja, kao što to obično biva. Umjesto toga je bilo predato uredu državnog pravobranitelja. Još jedan faktor koji je utjecao na presudu u slučaju George Floyd je bilo rušenje takozvanog plavog zida šutnje, jer je nekoliko policajaca svjedočilo protiv Chauvina. Mislim da je to ogromno. Ako se nastavi dešavati, kultura unutar policije će se promijeniti. Premda su mnogi prosvjednici izašli na ulice da proslave presudu, kažu i da mnogo toga ostaje da se uradi, uključujući rješavanje slučaja Donta Wrighta, kojeg je prije dvije sedmice ubila policajka Kim Potter. Da budem iskren, ovo je samo jedan slučaj. Borba nije završena. I na sam dan objavljivanja presude u Minneapolisu dogodilo se još jedno policijsko ubistvo, tinejdžerke u Kolumbusu u saveznoj državi Ohio. Kritičari kažu da policija širom zemlje mora slijediti jasna, dosljedna pravila za upotrebu sile. Policija kaže da je njihov posao opasan i da se od njih traži mnogo, bez dovoljno resursa, između ostalog i da se susreću sa ljudima koji trebaju psihijatrijsku pomoć. Presuda Derricku Chauvinu dogodila se u vrijeme kada američki zakonodavci raspravljaju o zakonu o reformi policije. Policijska reforma će biti i jedna od tema o kojoj će predsjednik Biden govoriti ove sedmice tokom obraćanja na zajedničkoj sjednici oba doma Kongresa. Poštovani gledaoci, bilo je ovo 640. izdanje Globala. Hvala vam što ste bili s nama proteklih pola sata. Do narednog utorka, lijep pozdrav!